Sveti velikomučenik Pantelemon, rodom iz Nikomidije od majke hrišćanke i oca neznabožca. Majka mu se zvala Evula, a otac Evstorgije. Kao mladić izučio lekarske nauke. Svešni Kermolaj prizva ga k sebi, nauči ga veri Hristovoj i krsti ga. Čudotvorno izleci Pantelemon jednoga slepca, koga su drugi lekari uzalud lečili. Izleči ga imenom Hristovim i krsti ga. Iz zavisti optuže lekari Pantelemona kao hrišćanina i Pantelemon izađe pred cara Maksimijana na sud. I stade pred zemaljskim carem telom, a umom stajaše pred carem nebeskim. Pred carem on se slobodno objavi hrišćaninom i naoči careve izleči jednog uzetog čoveka od dugotrajne bolesti. Ovo čudo mnoge neznabožce privuče veri Hristovoj. Car ga stavi na muke, no Gospod mu se javi u nekoliko mahova i izbavi ga cela i nepovređena. Tada i sveti Ermolaj sa Ermilom i Ermokratom nastrada. Osuđen na smrt, sveti Pantelemon kleče na molitvu. U tom dželat udari ga mačem po vratu i mač se prebi kao da je od voska. I ne mogaše ga dželat pogubiti dok svetitelj ne svrši molitvu i sam ne reče da ga poseku. Njegove mošti postaše celebne. Beše posečen Pantelemon pod nekom maslinom koja potom postade sva okićena plodom. Pantelemon znači svemilostiviji. Bog svemilostiviji primi pravednu dušu njegovu i proslavi ga među velikim svetiteljima svojim. Česno postrada za Hrista ovaj divni mučenik u mladosti svojoj 27. jula 304. godine. Sveti Pantelemon priziva se u molitvama pri vodoosvećenju i jeleosvećenju, to jest sveštanju masla, zajedno sa svetim Ermolajem i ostalim besrebrnicima i čudotvorcima. Najdivniji hram posvećen ovom svetitelju nalazi se u Svetoj gori.